Ćao društvo, veliki pozdrav od mene. Evo nas u novom videu gdje ćemo igrati Android igricu pod nazivom Grey Cubes ili Sive kocke. Znači, arkadna Android igrica. Ovo je znači moderna varijanta Android arkadne igrice koja je bazirana znači na čuvenim cigala, blok, razbijač tip igricama. Znači, malo ćemo se vratiti u starija vremena, ali znači u modernoj varijanti. Znači, što se tiče ove Android igrice, odmah ću vam sad pokazati, imate veliki broj nivoa, tu je 60, mogu da kažem, fenomenalnih futurističkih 3D nivoa. Zaista ćete uživati jer je igrica zaista interesantna, znači ima interesantnu mehaniku fizike, znači što se tiče igranja. I znači, odmah ćemo krenuti da vidite o čemu se radi. I evo nas prvi nivo, da vidite o kakvoj se radi. Znači, dolje ćete prosto staviti prst na, znači, ispod kao ove ploče i kontrolišete. Dva puta tapnete i pošaljete ovu lopticu gore da razbijate ove 3D blokove i kocke. I znači, osim velike vaše vještine, ova igrica će zahtijevati u sljedećim nivoima i malo strategije. I evo, i zaista mi se sviđa. Jer ovako kad pošaljemo u lopticu, ova polja kuda ona prolazi se osvjetljavaju i zaista to prelijepo izgleda. Evo, manje ćemo pričati da više igramo, da uživamo u ovoj igrici. Zaista muzička podloga i zvukovi su fenomenalni. Pa ako volite ove igrice ovakvog tipa, obavezno instalirajte znači Grey Cubes i znači ove plave kružiće obavezno skupljajte. To su vam znači pojačanja, dodaci gdje ćete dobijati više lopti. Evo, sad imamo magnet ovdje u desnom uglu, pritisnemo i pogledajte šta loptica radi. Ona sama znači kruži i nema potrebe da je vi usmjeravate. Znači, ona malte na metu sama nalazi. Kad imate uglavnom tu opciju, to ne možete svaki put da koristite. Da li će ovu jednu pogoditi više kocku, to je pitanje. I evo, završili smo prvi nivo. Hajde da isprobamo drugi. I osim znači ovako običnih nivoa, mogu da kažem da ova igrica imaće i druge znači više slojne nivoe, gdje ćete znači po završetku kao jednog nivoa odmah će se drugi znači pojavljivati u tom istom nivou. Ne, za malo, evo pogledajte šta sam sad uradio. Sad moram biti jako pažljiv. Evo, izgubih jednu lopticu. To je to. To je to zajebano kod ovakvih znači igrica. I sad znači pokupili smo neko pojačanje. Čujete i po zvuku da loptica znači gore bolje to razbija. Pokupili smo XL ploču. I evo pogledajte, znači to je to nivo u nivou, znači više slojni nivo i ovoga ćete imati zaista veliki broj, mogu da kažem, u ovih 60 futurističkih nivoa. I zaista je igrica fenomenalna. I naravno dolje u opisu ću vam ostaviti link ove Android igrice, ako vam se svidio gameplay, da igrate naravno.